Zvornički džudista Vasilije Vujičić svom gradu je donio još jedno zlato. Na Balkanskom prvenstvu za seniore, održanom u Makedoniji, Vujičić je napravio jedan od najvećih uspjeha u zvorničkom i sportu Republike Srpske. Iako još uvijek junior, osvojio je prvo mjesto na takmičenju za seniore. Vujičiću znači osvojeno zlato, ali i prijem kod gradonačelnika Zorana Stevanovića. Što vidim da neko gleda i cijeni ovo što ja radim, to što mi radimo, naš klub u gradu, Judo klub Srpski Sokol Zvornik. Ovaj rezultat mi puno znači, kao što sam jučer rekao, iz razloga zato što je to seniorska kruna. Zbog rezultata koje ostvaruje na takmičenjima, Vujičić je čest gost kod gradonačelnika Zvornika. Nastavit ćemo s podrškom i judo klubu našem Zvorničkom i naravno njemu kao pojedincu. I to su naši najbolji reprezentativci, najbolji promoteri iz Zvornika i našeg sporta i našeg odgoja naših sportista, da tako kažem, jer i sam Vasilije je jedan od rijetkih dječaka koji svoju snagu nikad nije zloupotrijebio u našem gradu. Vujičić godinama unazad na raznim takmičenjima niže uspjehe i tako kaže planira nastaviti i u buduće. Sljedeće što ga čeka je prvenstvo Evrope za juniore u Sofiji u oktobru. Nada se da će svom gradu i sa ovog takmičenja donijeti još jednu medalju.